Dvomesečni proizvodni učinak kostolačkog termosektora iznosi ukupno 1,13 milijardi kilovat sati električne energije, koliko je ukupno predato elektroenergetskom sistemu Srbije od početka godine do kraja februara. Plan proizvodnje za celu 2020. godinu iznosi 6,229 milijardi kilovat časova, tako da je do sada realizovano oko 18,2% godišnjeg plana. Termoelektrana Kostolac B je do kraja februara proizvela 478 miliona kilovat časova, što predstavlja zbirni rezultat proizvodnje bloka B1 od 403,898 miliona kilovat časova i bloka B2 od 394,580 miliona kilovat časova. Godišnji plan proizvodnje za ovu termoelektranu iznosi 4,482 milijarde kilovat časova i realizacija ovog plana do početka marta iznosi 17,8%. Termoelektrana Kostolac A je ostvarila proizvodnju od 333,766 miliona kilovat časova električne energije do kraja februara, po blokovima 113,313 miliona kilovat časova za blok A1 i 220,453 miliona za blok A2. Ovom proizvodnom rezultatu treba dodati i proizvodnju toplotne energije koja se koristi za daljinski sistem grejanja Požarevca, Kostolca i pripadajućih seoskih naselja. Do kraja godine plan proizvodnje predviđa da termoelektrana Kostolac proizvede ukupno 1,747 milijardi kilovata časova, što znači da je do kraja februara ostvareno 19,1% godišnjeg plana.